Počela je prodaja karata za diplomatski zimski bazar koji će biti održan 3. decembra u dvorani Mirza Delibašić u Sarajevskoj Skenderiji. Ulaznice su danas prodavale supruge ambasadora u našoj zemlji koje su među organizatorima ovogodišnjeg bazara. Diplomatski zimski bazar, najveći je humanitarni događaj godine, spaja internacionalnu i lokalnu poslovnu zajednicu kako bi građanima i posjetiocima omogućili da na jednom mjestu probaju hranu iz cijelog svijeta i kupe neobične poklone i predmete. Veliko nam je također zadovoljstvo da kažemo da je ovo zaista najveći bazar do sada, jer imamo preko 40 međunarodnih organizacija i ambasada koji učestvuju zajedno sa 60 prodavača i nevladinih organizacija. I ove godine imat ćemo više zanimljivosti za djecu i nadamo se naravno da će nam i Djeda Mraz doći na vrijeme i provesti taj dan sa njima. Veliko nam je zadovoljstvo da podržavamo 4 organizacije koje pružaju pomoć djeci diljem Bosne i Hercegovine. Ove godine to su Downs i mi, organizacija iz Banja Luke koja podržava djecu sa Downovim sindromom. Zatim imamo Kristin Vitka centar koji djeluje u sklopu centra Vladimir Nazor ovdje u Sarajevu i koji pomaže djecu sa velikim potrebama. Za te 3 marke koje kupite da učestvujete na lutriji imat ćete mogućnost da osvojite zaista nevjerovatne i vrijedne nagrade kao što su večere u ekskluzivnim restoranima u Sarajevu, posjete i tretmani u spa centrima, karte za kino, znači sve što je na ponudi na lutriji vrijedi mnogo, mnogo više od 3 marke koliko ćete vi uložiti.